Sloboda će u nedjelju na domaćem terenu odmeriti snage sa ekipom iz Širokog Brijega. Prema riječima šefa stručnog štaba Tuzlanskog kluba Mladena Žižovića, zaočekivati je otvorenu utakmicu dva slična tima u kojoj će fudbaleri Slobode nastojati dati sve od sebe. Očekuje nas vrlo brzo utakmica sa Širokim Brijegom koji igra veoma dobro, imaju nekoliko odličnih mladih igrača, vrlo dobro su vođene. Mi smo slično kao i one u nekom ambijentu, tako bih rekao, jer to su dvije ekipe koje su mnogi, ajmo reći, stručnjaci predviđali vrlo brzi pad, tako, kako Širokom, tako nama, da ćemo se boriti dole jel, za sami opstanak, što i jesmo u jednom momentu, međutim pokazali smo vrlo dobru igru i kvalitet i sada se nalazimo u sigurnoj zoni. A Širokom su predviđali da neće ovako dugo trajati što se tiče evropskih ambicija. Mi nemamo puno prostora za neke posebne kalkulacije, izaći ćemo u najboljem sastavu koje u ovom momentu sigurno da ne možemo da računamo na golmana Golubovića i kapitena Beganovića, svi ostali momci su spremni. Borit ćemo se, daćemo svoj maksimum, očekujem jednu otvorenu utakmicu pa neka pobjedi bolji. Također pozivam sve ljubitelje ili navijače Slobode da daju podršku klubu koji sigurno je možda nekom, ajde kažem, problema kao svi ostali klubovi u Bosni i Hercegovini prouzrokovano ovom COVID pandemijom, tako da i pozivam ovom putem da daju maksimalnu podršku kako igračima, tako i klubu. Utakmica između Slobode i Širokog Brijega igra se na gradskom stadionu Tušanj u nedjelju sa početkom u 17 sati.